10 ljudi, dobro došli u prvi video na ovom kanalu. Mi smo Skin Team, kao što već znate. I počinjemo prva epizoda Left 4 Dead. I moje ime je Daniel, a pored mene je moj drug Igor. I htjeli smo da počnemo ovaj kanal, pa hajde, idemo. Pa gdje si, kume? Šta radite vi? Opa, brate. Ne. Ovdje nema ništa. Idemo unutra. Što će mi to? Tako. Gdje si, brate? Kume! Oh, kume. I ti crkni. Ovakve jajne stolice. Lepo. Što je ovo? Što će mi to? Neka bomba. Što je to? Ne znam ni ja. Ali znam da mi ne treba. Alo bre, što svi na mene, nisu mi Justin Bieber. Ovo. Pazi. Alo, brate. Šta je ovo? Opa, bato! Šta? Neka. Ups. Dođite, brate. Haha. Znam da plivam. Oh my god. Okej, ne znaš da plivaš. Treba nešto. O, lepo. Šta je ovo? To most? Hajde, most tu. Hajde, most, bre. O, nije ovo most. Šta ima gore? Treba mi bomba. Gdje ste? Idi tamo dole. Šta je? Dobra muzika.
What the fuck? Brate, koja akcija, a? Це треба да idem. A, da nisam. Oh my god. Kako da uđem tamo? Gde si? Ne znam gde treba da idem. Bravo, bravo Damjan, bravo. Bravo. Ne! Ajde, jeste stupili. Idemo! Opa! Opa! What the fuck? Pazi na tam pljuno. Gde ste? Moram ovdje. Sa druge strane. Ko ide? Što je to bilo? Ništa. Ajde tamo. Pš. O, ne. O. A. Ej. I šta sad treba da uradim? Aha, tamo. Krokodili. Opet krokodili tamo. Nešto. Treba da uzmem. Vraćamo se za par sekundi, samo da vidim nešto. 2,000 years later. Ali nije uspio. I vratili smo se i nastavljamo. Šta treba da uradim? To uzmeš. Neću. Moraš. Ne, da. Ja sam odavde došla. Ne, da nisi došla. Mislim. Što je to? Ono... Gde treba sad da... Mislim da tamo. I gde?
Please, ovdje. Ovdje mislim. Šta? Voz. Kamion. Voz. Ok, nadamo se Ide. dalje ovdje. Kraj. Ajde, vozite bre. Ajde. I da, ako se vam sviđao video, dajte like, ako ne, dajte da like, naravno subscribe i to je to. Doviđenja.